Ekipa Solarium iz Bačkog Gradišta pobednik je petog memorijalnog turnira Milovan Jović koji je održan na betonskom terenu sportskog rekreativnog centra Đorđe Tapavica Džojo u Bačkom Gradištu. Na jednodnevnom takmičenju učešće je uzelo 14 ekipa, a prvacima je pripala nagrada od 45.000 dinara. Vice šampioni turnira bili su fudbaleri ekipe Žika Kop Stočni Promet koji su sa sobom odneli 10.000 dinara, dok je treće plasirana ekipa Belić Elektro i Srbobrana inkasirala 5.000 dinara. Mogu da kažem skromno, ali s obzirom da je to jednodnevni turnir, ipak je bio u skladu sa uplaćenim kotizacijama, a porodica Jović je samo inicijativno odlučila da nagradi najboljeg igrača i najboljeg strelca. Za najboljeg igrača su odredili 5.000 dinara, a za najboljeg strelca 3.000 dinara. Memorijal je posljednji put odigran 2021. godine, nakon čega je usledila pauza, da bi se ove godine organizatori reaktivirali i ponovo ga upisali u sportski kalendar događaja u Bačkom Gradištu. Mislimo da je ovaj jedan dan u godini koji možemo da posvetimo njemu kako bi čuvali to neko sećanje na njega. To je ta prvobitna inicijativa za uopšte organizovanje ovakvog turnira. Na turniru je bilo 14 ekipa, tačno predviđeno je bilo da bude 16, međutim dve ekipe su u poslednji moment se javile da ne mogu da dođu zbog nekih nepredviđenih obaveza, tako da i sa 14 ekipa uspeli smo da ispoštujemo taj neki plan i dogovor oko satnice i odigravanja samih utakmica. Sve ekipe su bile jako korektne. Najviše ekipa je bilo iz Bačkog Gradišta, zatim iz Bečeja, bilo je ekipa iz Srbobrana, iz Vrbasa, iz Turije, iz Nadalja. Tako da, eto, ta neka bliža okolina se odazvala, jer u toku su brojni turniri većeg obima koji se održavaju u okolini, tako da mislim da smo eto uspjeli da napravimo jedan lep dan za druženje ovde u Bačkom Gradištu, gde smo okupili po meni jako dobre fudbalere. To su sve uglavnom fudbaleri koji se takmiče, igraju veliki fudbal i stvarno je bilo jako dobrih i zanimljivih utakmica. Iako su na turniru učestvovale ekipe iz okolnih gradova i sela, poslastica finala bila je ta što su se u borbi za šampiona memorijala našli timovi baš iz Bačkog Gradišta, dva tima, ali pre svega poznanici, prijatelji i drugari. Iskreno bilo je super, zanimljivije je bilo što je odmah bilo na ispadanje. Falio nam je jedan igrač, Pelengić Miodrag, da ga pozdravim u Egiptu je. I čim njega nema, nema svađe, što se kaže, nismo ništa kuvali. Iskreno bili smo favoriti, ja se nadao finalu sigurno, je sad prvo mesto, nikad nije lako u finalu. Tako da, iskreno zasluženo, ja mislim da je zasluženo prvo mesto i to je to. Sve u svemu, turnir je bio baš dobro, lijepo organizovan, posle nekoliko godina pauza. Iskreno nismo očekivali ovakav plasman, očekivali smo bar treće, četvrto mesto, ali svaka čast mojim momcima koji su se lepo borili, koji su igrali lep fudbal. Pa zahvaljujem se ovim ljudima što su svi bili danas da gledaju, da ispoštuju ovo i to je to. Memorijalni turnir u malom fudbalu 3x3 posvećen je dugogodišnjem igraču i predsjedniku fudbalskog kluba Vojvodina Milovanu Joviću. Izuzetno sam zadovoljan i ponosan što se ovaj memorijal ponovo, što kaže, da je oživeo, jer otac je utkao sebe u razvoj sela, a pored svih drugih stvari koje je bio jedan od glavnih inicijatora, bio je i sportista od glave do pete. I ovaj objekat kakav vidite ovdje, jedan je od njegovih zasluga da je on to inicirao, učestvovao u svim radovima i pokrenuo akciju. Ove tribine pokrivene, što vidite kako izgledaju sada, urađene su 83. godine povodom 70 godina postojanja fudbalskog kluba Vojvodina Bačko Gradište, koje je on bio dugogodišnji član, počeo od igračkog statusa pa do lica predsjednika, trenera i tako dalje. Ono što je zanimljivo za porodicu Jović jeste ljubav prema fudbalskom klubu Vojvodina iz Bačkog Gradišta, koja traje već 4 generacije. Ja sam nastavio njegovim putem što se tiče sporta, a i treća generacija, moj mlađi sin je isto igrao, a njegov pravunuk, mada živi u Novom Sadu, svoje slobodno vreme provodi ovdje i trenira sa petlićima fudbalskog kluba. Tako da
se nastavlja u četvrta generacija Jovića da učestvuje u sportskom i društvu Vojvodina Bačko Gradište. Za kraj napomenimo i individualne nagrade. Najbolji strelac na turniru bio je Stefan Janković sa 12 postignutih golova, dok je za najboljeg igrača turnira proglašen Igor Kudrić iz ekipe Solarem iz Bačkog Gradišta.